अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन व अन्नल मसाजिद लिल्लाहि फला तदउ मअल्लाहि अहदा कुल अमरा रब्बी बिल क़िस्त वाक़ीमू वजूहकुम इंद कुल्लि मस्जिदिन वदूहु मुख़लिसीन लहुद्दीन कमा बदाअकुम क़ऊदून। इन आयात का तर्जुमा ये है कि Uzur kaže prijevod ovih ajeta koje je on proučio, glase ovako: sva mjesta ibadeta, obožavanja i džamije pripadaju Allahu, zato nemojte prizivati nikoga drugog mimo Allaha. Ovo je sura Al-Džin časnog Kur'ana. Drugi ajet je iz sure Al-Araf iz časnog Kur'ana. Prijevod ovog ajeta glasi: reci, moj gospodar je naredio pravdu i usred sredite svu svoju pašnju cijelo vrijeme u svakoj džamiji na Allaha i prizivajte njega i budite mu iskreni u religiji. Kako vas je on prvi put stvorio, tako ćete se vratiti kad umrete njemu. Alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu. Danas u ovoj oblasti mi smo bili u stanju da izgradimo i otvorimo ovu džamiju. Danas je otvaranje ove džamije u ovoj oblasti. Ja trebam reći radi obavještenja svijetu da ovo je oblast blizu Hanslova. Ovo je džamija za ovu oblast jer su ovdje dva džemata, južni i sjeverni. Hanslov, sjeverni, sjeverni. Oblasni amir vjeruje da je ovo vjerovatno centralna džamija u ovoj oblasti. Zato što ja vjerujem da je ovo najveća džamija u ovoj oblasti ovdje, u koju će ljudi dolaziti radi hudbe, a također i radi drugih namaza. I ovo je zaista svrha, jeste svrha džamije. Da Allah dželešanu učini da bude tako da ovdje i u svakoj oblasti džemat bude u stanju izgraditi džamiju. Tako da želja i upute obećanog Mesija alejhi selama mogu biti ispunjeni i ostvareni.
i da naše džamije postanu sredstvo predstavljanja džemata i islama i da otvore nove avenije za prenošenje poruke i da svijet sazna istinsko učenje islama. Zato što danas u ovo doba samo džemat Ahmedija jedini može predstaviti istinsko lice islama pred svijetom. Nadalje, gradnja džamije je za nas jako važna zato što je spomenuto u hadisu da je Hazreti Ajša radijallahu anhu rekla da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zapravo je naredio da u plemenima u svojoj lokalnoj eri i šire i u komšiluku grade džamiju. U ovo doba lokalne oblasti, u to doba su bile naseljene plemenima oblasti. Danas zapravo i u sadašnje doba određene nacije kada isele u druge zemlje, one nastoje da se grupišu i žive u jednoj oblasti, na primjer Kinezi gdje god žive, oni formiraju China grad, kineski grad. U ovom hadisu je rečeno da u svakoj oblasti treba da gradimo džamiju. I onda kaže čuvajte ih čistim. Na isti način da naređeno nam da gradimo džamije na raznim mjestima. U Kur'anu nekoliko mjesta je rečeno. Džamija ima ogromnu važnost, pogotovo za nas. Mi sebe nazivamo Ahmedi muslimanima. Tako kad mi treba da napravimo aranžman za naše namaze u džematu. I pravimo onda posebne pripreme i organizaciju za to. Uz druge strane, podignute su bezbrojne pogrešna razumijevanja i zato optužbe protiv islama danas. Zato treba da predstavimo svijetu prelijepo učenje islama. Iako u ovoj oblasti Al-Sautu i Hanslov mi imamo nekoliko centara, mnogo centara, meni je rečeno da ima drugih centara gdje ljudi mogu da se okupe radi namaza i gdje se okupljaju. Ima i također se održavaju razni programi džemata, čak i za ne-Ahmedi. Međutim, džamija koja je svrsishodno izrađena otvara nove avenije. Allahovom milošću u ovoj oblasti, u ovom regionu. Hejz džemat je također, drugi džemat u susjedstvu izgradio džamiju, tako da će iduće vjerojatno sedmice džamija biti otvorena. Ovo mjesto gdje ja danas održavam svoju hudbu, iako ova zgrada nije na početku građena kao džamija, kao što sam rekao, i nije zapravo stvarni oblik džamije, zapravo su bile kancelarije i to je sada preokrenuto u džamiju. Slično tako u Hajzu. Tamo je kao opština ili tako neke društvene prostorije prokrenute u džamiju. Da Allah učini da tako bude, da svugdje gradimo džamije i da Allah učini da ove džamije i mjesta koja su prokrenute u džamiju da budu mjesto mira i širenja islama, da budu mjesta sredstva širenja poruke islama. Isto tako da Allah učini da to budu sredstva napredovanja i jačanja naše vjere. Jačanje vjere je nešto što je vrlo tijesno vezano sa osnivanjem džamija. Ovi ajeti koji sam ja proučio, u njima Allah dželešanuhu je istakao važnost džamije i u pogledu svrhe džamije. Kako treba da vodite brigu o tim stvarima. Časnom Kuranu i na drugim mjestima su također spomenute s ovaj tačka. U svakom slučaju ovim ajetima Allah dželešanuhu kaže džamije su takva mjesta koji su čisto radi Allaha, samo radi Allaha. Oni koji dolaze u njih treba da dolaze nakon što u sebe postanu i da znaju da su čisto robovi Allahovi, da ništa ne pripisuju Allahu i drugi stvari ne treba da budu diskutovane u džamiji. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio da bilo kakve najave ili razgovori o poslu ili biznisu bude uvođeni u džamiju. Da one stvari koje su odobrene, dopuštene, osim ibadeta, osim obožavanja Allaha,
je planiranje o prenošenju poruke Islama svijetu i također da čovječanstva ljudi dovede bliže Allahu i da kako da se primjene ovi planovi, kako da se pripremimo. To je dozvoljeno, takva diskusija u džamiji. I Božje stvaranje, sredstva o njihovom poboljšanju i utjehu i olakšavanje i da nudite svoje službe za to. To se može biti razgovarano u džamiju. Dakle, prva tačka je vrlo jasna da kad kažemo da naše džamije su otvorene za svakoga, općenito, ovo je ono što mi kažemo cijelom svijetu. Jedno značenje ovoga je koji se općenito spominje u našoj džamiji, da svako koji god možda religiji pripada ili čak ako osoba ne vjeruje u religiju može doći u našu džamiju i oni dolaze, ljudi dolaze. I takvi skupovi se održavaju u našim džamijama. Međutim, ova Allahova naredba, uvijek treba da čuvam ovu naredbu Allahovu na umu, da su džamije za obožavanje Allaha, za ibadet Allahu. Ako mi odobrimo bilo kojoj osobi koja pripada nekoj drugoj, ili mi možemo njima odobriti da obožavaju Allaha, ali to samo mora biti čisto obožavanje Allaha, ništa drugo. Jer ima raznih drugih koncepata obožavanja u raznim religijama. Obožavanje jednog Boga može biti obavljeno našim džamijama. Međutim, bilo kako pripisivanje partnera sa Allahom, to može biti obavljeno izvan džamije, ne u džamiji. Dakle, uz ovo objašnjenje svako može doći u džamiju i kogod u džamiju može obaviti svoje obožavanje u džamiji pod uvjetom da je to obožavanje jednog Boga. I nije dozvoljeno nikakav širk, pripisivanje nikakvih partnera sa Allahom. To nije dozvoljeno. I dalje ajet kaže, zaista su džamije radi Allaha i mjesta ibadeta. Svrha džamije je da se ljudi okupe radi obožavanja jednog Boga. Ovo je Božja kuća. I Allah dželešanuhu je naredio, ako dođete u moju kuću radi obožavanja, radi mog obožavanja mene, onda treba samo mene da obožavate, nikog drugog. I naredbe koje sam dao, Allah kaže, treba da postupate prema njima. U drugim ajetima su također objašnjeni ovi predmeti, da je Allah dželešanuhu jedini Allah dželešanuhu, on je jedini Allah i oni ljudi koji čine nešto drugo, oni će imati svoju kaznu. I objašnjenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sa njegovim objašnjenjem ovo postaje još jasnije. I Allah dželešanuhu je napravio ovu odredbu, dao ovu odredbu i proglasio je da ovo Božje jedinstvo će biti utemeljeno kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I džamije su sredstvo utemeljivanja i postizanja ovog cilja ove svrhe. I u svijetu Božje jedinstvo samo može biti rašireno kroz džamije. Zbog toga ovi ljudi koji vjeruju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni daju ovakve tvrdnje, a mi koji s ciljem da ostvarimo ciljeve časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i također smo članovi džemata, velikog zaljubljenika časnog poslanika, mi smo članovi te zajednice tog džemata, najvećeg zaljubljenika časnog poslanika, i samo mi smo, to treba biti naš cilj i naša svrha, da predano dolazimo u džamiju radi ibadeta Allaha, obožavanja Allaha, i naš standard obožavanja, standard ibadeta i naš živi odnos sa Allahom treba da bude ojačan i treba da bude osnovan takav odnos sa Allahom, tijesan, blizak odnos. I također svjetlo istine treba da bude raširena i mi treba da budemo sredstva toga. Dakle, kad se bude širilo svjetlo istine, širenje svjetla istine treba da bude naš cilj. Jednostavna tvrdnja svana da klanjamo i da činimo ibadet nije dovoljan. Zapravo mi treba da sebe osvijetlimo svjetlom ove vjere. U drugom ajetu je Sura Raf koji sam proučio, Huzur kaže u tom ajetu, Huzur je spomenuo o pravdi. Allah je rekao o pravdi. Kaže, recite, Allah ti je naredio da provodiš pravdu.
kad je ova naredba data časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, također je data svim istinskim vjernicima, onima koji vjeruju u njega i onima koji tvrde da vjeruju u njega. Zbog toga prije bilo čega drugog rečeno je, treba da najaviš, mi smo ljudi koji održavamo pravdu i dajemo prava svim ljudima bez razlike i mi slijedimo put ispravnosti i bogobojaznosti. Ovo su ljudi koji imaju ove odlike. Onda oni svu svoju pažnju okreću prema obožavanju Allaha i oni provode pravdu, pravedno ispunjavaju ove zahtjeve kako treba. Ovo su onda ti ljudi koji u potpunosti kako treba vrše svoj ibadet, provode svoj ibadet i obožavanje. Ovi koji nemaju ovu čistoću i ovu pobožnu svoju prirodi, oni onda ne ispunjavaju svoje dužnosti ni prema Allahu, ni prema drugim ljudima. Ako čine pravdu u jednom aspektu, u drugom aspektu oni ne može se vidjeti pravednost kod ovih ljudi. Zbog toga bogobojazno, ispravnost je ono što osposobljava osobu da utemelji pravdu i to je ispravnost, bogobojaznost. Je to što skreće pažnju osobe prema pravdi i prema Allahu dželešanuhu. I ispravnost, bogobojaznost je to što omogućuje osobu da u potpunosti kako treba izvrši svoj božavnostno ibadet. Allah dželešanuhu kaže u vrijeme namaza, kad dođete u džamiju, onda ako pod zahtjevima ljudske prirode ili neke druge lične stvari su tu i vaša pažnja bude skrenuta u neki drugi pravac, onda kad bude izrečen poziv za namaz, odnosno ezan, sve vaše misli i vaša pažnja treba da budu usređene na ibadet Allaha, obožavanje Allaha i treba da se proklinete u istinskog obožavaoca Allaha, inače vaš ibadet, vaše obožavanje je beznačajno i dolazak u džamiju beznačajno. Kad učinite svoju religiju čistom i kad vam sad od vas traži da pozivate Allaha predano da postignete visoki standard obožavanja i sve naredbe koje Allah dželešanuhu dao, vi treba da slijedite sve te naredbe, morate sve te naredbe. Ovo je učinjeno uvjetom toga. Naredbe Allaha dželešanuhu treba da se postupa u skladu s njima i strah od Allaha, i bojite se Allaha, imajte strah od Allaha i budite bogobojazni i ispravni. To osposobljava osobu da ispuni dužnosti prema drugim ljudima. Ovo su te stvari koje zapravo osobu dovode i osposobljava osobu da kako treba obožava Allah dželešanuhu. Onda Allah dželešanuhu kaže u prijevodu, kao što vas je on prvi put stvorio, tako ćete se vi poslije smrti vratiti. Allahu dželešanuhu. Svako ljudsko biće uvijek treba da pamti da u svijetu svi postupci koji ovdje obavimo, oni će biti osnova za nagradu i kaznu na budućem životu. Allah dželešanuhu kaže u raznim stepenima vašeg fizičkog stvaranja, kako trošite svoj život, to vam zapravo treba dati jasnu poruku i skrenuti vašu pažnju da poslije smrti postoji također razni stepeni kroz koje duša treba da prođe. Tako da je ovaj život poslije drugi život i razvijete dušu za tu svrhu i za tu svrhu treba da vodite brigu o svojim dijelima u ovom svjetskom životu. Ova briga možete voditi samo onda kad budete ispunjavali dužna prava prema Allahu koja pripadaju Allahu i da svoje obožavanje ibadet učinite da bude predan to Allahu, samo Allahu da dobijete njegovo zadovoljstvo. Također učinite najviše što možete da postupate prema naredbama Allaha dželešanuhu. U vrijeme ibadeta, obožavanja, ove stvari treba da vam budu na umu, da stojite pred Allahom, svojim stvaraocem i predano i čisto okrećete svu svoju pažnju prema Allahu. To je ibadet, to je obožavanje koje će
osposobiti Allah, omogućiti Allah da bude bliži Allahu u ovom životu i na budućem. I kako čisto ibadet treba da bude obavljen. Odgovorio obično Mesaja na pitanje jednog čovjeka. Kad stanemo na namaz, kako treba da imamo ugled Allaha u vidu, kao da nas Allah, kao da ga vidim Allah ili kao da bar on nas gleda. Obično Mesaja odgovorio i rekao osnovna stvar je i napisano u časnom Kur'anu u prijevodu: pamtite Allaha sa čistoćom i predanošću i treba da duboko razmišljate o Allahovim blagoslovima. I pogotovo oni ljudi koji žive u ovim zemljama gdje je religijska sloboda i ovo svjetske stvari također mnogo blagoslova na ljudima. Treba da smatrate u Allahovim blagoslovima. Treba da u vama bude predanost i odlučnost prema Allahu dželešanu i treba da se okrenete Allahu dželešanu i da vjerujete da Allah dželešanu taj koji sve može uraditi. I zapravo to je bit ibadeta i obožavanja. Da osoba sebe učini tako da stoji u tom položaju kao da gleda na Allahu dželešanu ili na drugi način da bar misli da Allah dželešanu gleda na nas. Svaka vrsta nečistoće i pripisivanje partnera ne smije biti tu. Uvijek mora vaša pažnja biti usređena na Božje jedinstvo. Ova prepisani namazi i drugi namazi dove koji su tu ibadet, treba da stalno se pokajete i tražite pokajanje, treba da izražavate svoju skromnost i poniznost. Tako da budete očišćeni i da imate čisti odnos sa Allahom i treba da potpuno budete izgubljeni u Allahovoj ljubavi. Ovo su uvjeti koji istinski vjernik treba da nastoji da u sebi utemelji. I džamije su za utemeljenje, osnivanje ovakve vrste stanja i ovo je najbolji način da nas podsjeti o ovim stvarima. Zato uvijek treba da pamtimo da gradnjom džamija naša dužnost i naša odgovornost se mnogostruko uvećala. Mnogostruko je veća. Mi treba da kako treba obožavamo Allahu i u isto vrijeme treba da vodimo brigu da slijedimo druge naredbe Allaha dželešanu. Više nego ikada prije. Inače, muhlisine lehuddin, mi nećemo postupati u skladu sa ovom Allahovom naredbom, da budemo potpuno predani Allahovoj vjeri. Hazret Mesih Maud alejhi selam kaže na jednom mjestu: ovo je vrijeme u kojem šuaf i arogantnost i ponos i hvalisanje se jako povećalo. I muhlisine lehuddin, i ove dobre odluke kao da su nestale, kao da su uznute sa zemlje do neba. I sve ove stvari kao da su nestale dobre stvari. Ljudi ovise o svjetskim stvarima i pokazuju arogantnost, hvalisavost, a vrlo je malo oslanjanje na Allaha. Ljudi posvećuju se više pažnje svijetu, a sve manje pažnje obožavanju Allaha ibadetu. Oni nemaju prave brige i obzira prema obožavanju Allaha i ove naredbe i ibadet koji Allah dželešanu propisao, oni posvećuju sve manje pažnje tome. I obično se kaže ovakva vrsta ljudi, kako ovakva vrsta ljudi mogu biti predani religiji, kako oni mogu, kako treba obaviti ibadet. I onda on kaže sada Allah dželešanu namjerava da bude posijano sjeme takvih ljudi, da njihove odlike, njihova dobra djela budu zasijana u njihovim srcima. To je Allahova namjera. U ovo vrijeme i u ovo doba, Hazret Mesih Maud alejhi selam, šaljući njega, Allah dželešanu je to uradio i Allah dželešanu je usadio ovu svoju odluku. Kad mi tvrdimo da pripadamo obećanom Mesiju alejhi selam, onda treba da ostavimo u stranu svijet i da postanemo čisti. Kao što sam rekao, samo onda zaista će biti ostvarena i zadovoljena svrha gradnje džamije. Skupa sa ibadetom mi treba da vodimo brigu o svojim postupcima i da ih reformišemo. Treba da vodimo brigu o ovoj reformi. Svako ko tako učini, on će biti onaj koji će zaista ispuniti kako treba zavet obećanog Mesija alejhi selam. Ove riječi obećanog Mesaju
Sada je namjera Allaha dželešanu da ove dobre stvari sada budu zasijane u srcima ljudi. Ovo nisu moje riječi, nego ove promjene u ljudima mora biti stvoreno. Stvoreno je prije 123.000 godina, prije 123 godine. Ovo je zasijano je sjeme i 100.000 ljudi postali su istinski obožavaoci Allaha i vjernici. I sve više i više ljudi i danas postaju tako. Ovi ljudi pridružuju se džematu, Ahmedija džematu sa ovim razmišljanjem kako da osnuju živi odnos sa Allahom dželešanuhu i kakav treba da bude standard ibadet, odnosno obožavanje, kako da uzdignu taj svoj standard ibadeta i kako da se bore da to postignu i kako da imaju visoki standard ibadeta kroz koji osoba može biti u stanju da dobije Allahovo zadovoljstvo. Ovi ljudi koji sjede ispred mene, jako je mnogo Ahmedi muslimana, veliki broj oni čiji su roditelji ili preci ili djedovi primili Ahmedijat. Oni su primili obećanog Mesiju i dali zavjet obećanog Mesiju i došli u džemat Ahmedija i onda su utemeljili zahtjeve visokog standarda dužnosti prema Allahu i dužnosti prema ljudima. Sada je dužnost i odgovornost dolazeće buduće generacije da oni također treba da imaju stvarni odnos sa Allahom dželešanu, istinski odnos sa Allahom dželešanu. On ne samo trebaju imati to, nego treba da to uvećaju i dalje to ojačaju. To je svrha za koju je osnovan odnos džemata Ahmedija i to treba da bude naša prepoznatljivost da se razlikujemo od drugih. Inače, post, uče, klanjanje i drugi ljudi svi to rade. Između nas i drugih razlika treba da bude pokazan, bit će samo onda kad naš svaki postupak bude potpuno radi Allaha dželešanu. I kad u ovo svjetskim stvarima mi uvijek tražimo aspekt Allahovog zadovoljstva, samo u tom slučaju mi ćemo ići u džamiju i obavljat ćemo ibadet i naša cijela pažnja treba da bude usređena na Allaha dželešanu. I onda ćemo biti očišćeni religije radi religije i da potpunu pažnju posvetimo svojoj pažnji i onda ne treba naša pažnja, ne smije biti skrenuta na posao ili biznise i radi postizanja sebičnih želja ili ega. I ne smije biti naša pažnja da uzimamo revanš za ovo svjetske stvari. Zapravo sve stvari treba da ostavimo u rukama Allaha dželešanu, prepustimo Allahu i da se pokorimo Allahu potpuno. Da Allah dadne da tako bude, da radi Allaha dželešanu uvijek držimo se naredbi Allaha i da budemo oni ljudi koji postupaju onako kako je Allah spomenuo u časnom Koranu, da budemo oni ljudi koji idu naprijed u pobožnosti, u dobroti i u bogobojaznosti. I da se uzdržavamo od grijeha i pretjerivanja i da budemo oni ljudi koji počinjemo džihad o odbacivanju loših stvari. Ne samo da se uzdržimo od loših stvari, nego da dignemo jednu vrstu džihada, rata svetog protiv loših stvari. U časnom Kur'anu Allah dželešanu spominje u suri Al-Maida U prijevodu ovaj ajet kaže: nemojte dozvoliti da vas neprijateljstvo nekog naroda zato što su vas sprečavali vam prilaz svetom haramu da vas navedu na prijestup i grijeh. Uvijek sarađujte u dobrim stvarima, nemojte sarađivati u lošim stvarima, imajte strah od Allaha dželešanu. Sigurno je Allah dželešanu vrlo oštar u kažnjavanju. Sada u ovo vrijeme produži se kritika i optužbe da je islam religija terorizma i tlačenja i da je islam se raširio sabljom i oružjem, silom. I sve ove religije koji su protiv islama, da je islam koristio sablju protiv njih. Ovo su sve optužbe protiv islama. U ovom ajetu Allah dželešanuhu je pobio
ove optužbe. Allah dželešanuhu je dao ovdje jasan izraz i rekao, ovi ljudi su istinski muslimani, oni koji traže Allahovo zadovoljstvo, oni čiji je ibadet samo radi Allaha dželešanuhu. Oni znači i da i prema neprijateljima treba da se tako ponašamo, da nikakva agresija pristupe ne treba učiniti ni protiv neprijatelja. I čak ako oni nama učine, mi ne smijemo na isti način uzvratiti. Dakle, istinski musliman, istinski vjernik je onaj koji želi Allahovo zadovoljstvo. U stvarima bogobojaznosti on treba da uvijek bude spreman da u potpunosti sarađuje sa svim ljudima u stvarima dobrote, dobrim stvarima. I potpuno treba da budemo, da nam budu mrske, loše stvari i da ne sarađujemo ni sa kim u tako lošim stvarima, jer to je zahtjev bogobojaznosti. Jer ako sarađujete u lošim stvarima, kao da gubite sav svoj ibadet. I ove stvari koji vas zaustavljaju od bogobojaznosti i oni namazi i ibadet koji je samo za pokazivanje i nema elementa bogobojaznosti, jednostavno su beskorisni i nemaju nikakvog značanja niti vrijednosti u Allahovim očima. U pogledu ovih ljudi, ovakvih ljudi čiji je ibadet ovakav, Allah dželšanhu je rekao u prijevodu ovaj ajet kaže teško ovim ljudima, za njih je, u prijevodu kaže za njih je uništenje i kazna. Mi vjerujemo imama ovog doba i mi tvrdimo da postupamo u skladu sa naredbama Allaha dželšanhu, naredbama Islama. I mi smo obnovili ovaj zavjet da ćemo slijediti Allahove naredbe. Zato ne može se očekivati ni od koga od nas, niti se smije očekivati ni od jednog od nas da dođe u džamiju u svrhu ibadeta osim za svrhu za koju je džamija izgrađena. Ili da dođe sa tom namjerom, a da onda se upušta u grijeh ili prijestupe i loša djela. Zato treba da uklonimo ove koji ljudi imaju neki rezervu u pogledu gradnje džamije, u pogledu islama. Kad se gradi džamija, otvorene su razne avine širenja poruke. Međutim, također i opozicija se pojača i od muslimana i njihove uleme. Oni predstavljaju pogrešnu sliku Ahmedijata i oni kažu Bože sačuvaj, nevzubila da Ahmedi ne vjeruju u konačnost časnog poslanika, kao da to otimaju. Dok Ahmedi uvijek proglašavaju mi vjerujemo da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vjerujemo u njega i vjerujemo u njegov položaj kao Hatem Nebin više nego bilo kod druge, da je pečat svih poslanika. I ovo razumijevanje i ovo uvjerenje nam je dato od obećanog Mesija, ali samo nam je dao uvjerenje. U svakom slučaju, opozicija muslimana, mi treba da se s tim suočavamo i nosimo i da odgovorimo na to. Osim toga, lokalni neahmedi muslimani, kakvu god pogrešnu sliku oni imaju o islamu u svojim umovima, zbog toga ponekad ovi ljudi se brinu, zabrinuti su i ponekad nam stvaraju neke probleme. Osim toga, ima ljudi koji su općenito protiv stranaca i ponekad čini razne prijestupe i tlačenje i mi budemo žrtve toga. Sada neko je na džami, nekim slučajima nekad ljudi neki napišu neke stvari, neke pogrešne riječi i to je zbog ovog pogrešnog razumijevanja koje nemuslimani imaju. Mi treba da uklonimo ove sumnje i dvojbe u umovima ljudi. Ovo samo može biti urađeno kad naš ibadet potpuno bude radi Allaha dželešanuhu. I kad u potpunosti budemo ispunjavali dužnosti u odgovoru na prigovor za gradnju džamije. U islamu leži ljepota da u sebi ljudi moraju imati tjesan odnos sa bogobojaznošću i pobožnošću i da nas te stvari učine sve bliže i bliže Allahu radi Allahovog zadovoljstva.
I svaki lokalni stanovnik treba da kaže i da vidi da je ovaj brat musliman, Ahmedi musliman, iskren brat i komšija. U namazu u džematu treba da bude pokazana jedinstvenost ove zajednice, treba da bude prikazana slika kao jednog tijela i da bude uvećana uzajamna ljubav, a da bude uklonjena svako neprijateljstvo i neka loša razmišljanja. Obično mi se ali sam savjetujući na jednom mjestu kaže ovo treba da bude praksa da uvijek pomažete svog slabog brata i da im dajete snagu. Kako je loše da postoji dva brata i jedan zna kako da pliva, a drugi ne zna. Zar nije dužnost ovog prvog koji zna kako da pliva da nauči ovog drugog, da mu pokaže kako da pliva ili da ga spasi ako bude potonuo, da ga spasi i da ne potone. Njegova dužnost i odgovornost je da mu pomogne, a da ne dozvoli da potone. Zato Allah dželešanu kaže pomozite jedan drugoga, vaša je dužnost i u svojim žrtvovanju, pomozite im i u fizičkim slabostima. Nijedan džemat ne može biti stvarni džemat ili zajednica ako snažni, jaki ljudi ne pomognu slabijim u svakom pogledu. I također treba da previdite njihove slabosti. Ovo je učenje koje je dato ashabima i ne treba da gledaju s prezirom na novo pridošli. Visina karaktera je oni koji su visoki da budu velikodušni i ljubazni prema slabim ljudima. Nijedna zajednica ne može biti stvarna zajednica ako ljudi imaju loše postupanje stav prema drugim ljudima i ako kritikuju druge ljude i da gledaju s prezirom na druge ljude i da gledaju i sa očima neprijateljstva i mržnje. Ovo ne smije biti, nikada ne smije biti slučaj. Vi morate biti jedno i jedinjeno tijelo. Kao rezultat toga da bude stvorena ljubav i Allahov blagoslov da bude prisutan. Moralne vrijednosti moraju biti ojačane. To samo može biti ostvareno kada se ostvaruje kroz ljubav i naklonost, kad se to širi. I u svim uvjetima ljudi moraju imati milost prema drugim ljudima i da prekrivaju i da previde njihove propuste i da bude oprost prisutan. Oko sitnih stvari morate ukloniti sitne stvari, ne smijete nikada imati mržnju u svom umu. Džemat može biti iskren džemat kad budete imali dobre osjećanja prema drugim ljudima. Kad ovako stanje bude stvoreno, onda ćete postati jedno tijelo i onda ćete postati kao udov istog tijela. I onda ćete smatrati druge ljude više nego svoju stvarnu braću. Allah dželešanuhu je dao isti savjet ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da su potrošili brda zlata, ovakvo bratstvo oni ne bi mogli postići koji su postigli kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Slično tome, Allah je započeo ovaj poredak i Allah dželešanu želi da bude stvoreno isto bratstvo ovdje. S ciljem da provedemo ovu revoluciju, obično Mesija selam je poslan da on utemelji i usnovi bogobojaznost ponovo u svijetu i ispravnost. I treba da ispunjavamo dužnost prema Allahu, dužnost prema drugim ljudima. I da bude stvoreno takvo obožavanje, takvog milostivog Allaha. Dakle, nije sreća samo gradnjom džamije, zapravo gradnjom džamije da treba da moramo postati isti robovi Allahovi postupajući prema ovim naredbama Allahovim. U ovo vrijeme radi ovo svjetskih nekih ciljeva i dobiti, ljudi tjeraju jedan drugoga i imaju pik jedan na drugog. Međutim, bi se moramo toga osloboditi da mi Allahovu blizinu. Sada Allahovu milošću obećao Mesija alejhi selam je došao. Istinska poruka Islama je prenesena do svih krajeva, prenosi se do svih krajeva svijeta. I nemuslimani postaju muslimani i oni postaju robovi istinskog Boga, jednog Boga. I oni napuštaju sve novotarije. Ovi ljudi sada daju zavjet bajata i postaju članovi džemata. I oni kažu
da je obično Mesija donio istinski islam i da to istinski predstavlja časnog poslanika i učenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nedavno ja sam dobio e-mail poruku jednog Ahmedi muslimana. On je spomenuo u tom svom pismu preko maila kako je Allah dželešanuhu donio istinske promjene u njegovom životu. To je blagoslov da ispravno upućeni ljudi postaju članovi džemata i oni potpuno napuštaju novotarije. I ovaj čovjek je napisao u prevodu, kaže, svjetlo koje mi širimo su određene stvari o kojima uopšte nismo znali. Do ovog dana ovaj čovjek uopšte nije slušao o tome. Na primjer, učenje Kur'ana. To su ljudi koji su duhovno bili mrtvi ili ljudi kad umru da se uči Kur'an za njih ili o smrti Isa alejselama. I ovaj čovjek kaže, sada sam ja čitao knjige obećanog Mesije alejselam, ove knjige koje su bile prevedene na ruski jezik i što više čitamo u našim srcima, u našim umovima, svjetlo se pojavljuje i jača. I alhamdulillah, čitanjem ovih knjiga mi smo stekli ovo razumijevanje da za dugo vremena mi smo zaista se udaljili od Allaha dželešanuhu. Mi tražimo da radi nas moliš Allaha dželešanuhu da snagu koju smo stekli u ovom džematu da bude da naši svaki dio tijela stekne u takvu snagu i da to raširimo oko sebe i da dobijemo od Allaha snagu da potpuno odbacimo sve što nije u skladu sa islamom i naredbama. I kaže, ako odete u ove naše sela, ljudi još uvijek drže se ovih novotarija. Dakle, Huzur kaže kako novi ljudi pridošli oslobađaju se ovih novotarija. Ja sam rekao, ljudi koji sjede ovdje predamnom, oni su potomci ovih starješina. Treba također da vi uklonite i potpuno napustite ove novotarije i da ne slijedite prakse drugih ljudi oko sebe. Ovi novo pridošli sada u nekim slučajima čak vode u ovim dobrim stvarima. Ovaj čovjek dalje piše, ovaj pisac ove poruke kaže Rasul Džan je njegovo ime. Kaže, svi članovi familije, mi vjerujemo da je obećana Mesija došao i naša želja je da budemo ubrojani među oni koji vjeruju i koji su poslušali. Također mi tražimo od tebe, od Huzura kaže, da moliš Allah da u našim budućim generacijama budu takvi ljudi koji će biti budući Abduselami doktori i mnogi doktori, da budu u familiji koji će slijediti Ahmedijet, da Allah dadne da budu mnogi učenjaci u njihovoj porodici i da bude stvorena takva ulema među njihovim potomcima. I oni traže dovu da budu njihovi potomci istinski sluge i robove istinskog Allaha koji će postupati u skladu sa Allahovim naredbama i koji kako treba čine ibadet i obožavaju Allaha dželešanu. Misionar koji je tamo, on je ovoj osobi predstavio o Ahmedijet. On je rekao, on je strašno bio protiv Ahmedijata prije toga i njegov sin je međutim postao Ahmedi. On je prigovarao, bio protiv i izbacivao ga iskuće. Međutim, 2008. u Hilafet Džubili proslavi on je došao i on je bio jako dojumljen i dao je zavet bajata. On sada kaže, misionar kaže da su oni jako otišli naprijed u svoj predanosti i odanosti. Zbog ljubavi obećanog Mesije prema časnom poslaniku, oni su također stekli ljubav prema časnom poslaniku kroz obećanog Mesiju. Prije toga oni su potpuno bili neprijateljski i raspoloženi prema tome. Sada oni su predani zaljubljenici obećanog Mesija alejselama i časnog poslanika. Prethodno su prigovarali. Sada kad je prijevod islamske literature, knjiga o filozofiji učenja islama, on kaže, on sada pročitao je to jedan put i sad treći put čita. Ovako je stanje ovih ljudi koji su novo pridošli i da Allah dadne da ovi ljudi
Ovako je stanje u oblasti Rusije, da Allah dovede takvo vrijeme da vidimo ispunjenje objave obećanog Mesija alaih salama, koja kaže moji sljedbenici će nadići broj zrna pijeska u toj zemlji Rusiji. Sada mi vidimo kroz obećanog Mesaju istinsko učenje Islama stiže u sve ove oblasti. Bilo je tamo oblasti gdje nije bilo džamije, zapravo nama nije dopušteno tamo da otvoreno prepovijedamo. Molite Allah da Allah odobri, da Allah dadne da se to stanje promijeni. Predstavljanje Ahmedijata se ne može tamo kako treba obaviti. Allah dželšanuhu prihvatajući dove obećanog Mesija, Allah dželšanuhu prokreće cijeli svijet, okreće prema ovoj zajednici i pobjeda Ahmedijata će biti kroz dove. Mi koji živimo u zapadnim zemljama, mi imamo religijsku slobodu, vjersku slobodu i nema nekakve ograničenja na nas u pogledu ibadeta. Mi treba da molimo Allaha ovim ljudima gdje su u ovim oblastima gdje postoje ograničenja. Također rekao sam u nekim muslimanskim zemljama gdje nije dozvoljeno da otvoreno propovijedamo, prenosimo poruku, da Allah dželšanuhu ukloni sva ograničenja i da ovi ljudi također budu u stanju da prihvate džemata, obećanog Mesija, također da grade džamiju. Ja sam spomenuo slobodu u zapadnim zemljama, međutim i u ovim zemljama prema zakonu zemlje kancilu i narodu su data prava da ako žele mogu staviti neke prepreke na put gradnje džamije. I ovdje u ovom slučaju također kancil je stavio neke prigovore i neke zapreke za gradnju džamije i jedno vrijeme oni su otkazali, nisu dali odobrenje. Međutim, ja osjećam da je Allah dželšanuhu primio dove članova džemata ovdje i oni su stvar predali sudu i sud je odredio našu naklonost i tako da kancel mora sada platiti troškove za ovaj sudski proces. U ovom slučaju Ahmedi muslimani u ovoj oblasti i od tog suda s kojeg smo dobili blagonaklonu odluku treba da budemo također zahvalni tom sudu i također Allahu dželšanuhu. I također da budemo zahvalni Allahu dželšanuhu na Allahove blagodati i blagoslovu. I treba da više nego ikada prije molimo Allaha dželšanuhu i pučemo mu dove. I da kako treba obavite dužnosti prema ovoj džamiji u skladu sa naredbom Allaha dželšanuhu. Za ovu svrhu redovno s ciljem da postanemo zahvalni budite redovni u džamiji 5 puta dnevno. Članovi džemata treba da dolaze ovdje da klanjaju džemat. Na jednom mjestu spomenuto da Ebu Hureyra radijallahu anhu navode časni poslanik rekao, meleki uvijek mole, čini dove za sve vas, sve dokle boravite na mjestu gdje se obavlja namaz i čini ibadet. I meleki kažu, o Allahu, oprosti ovom čovjeku, o Allahu, imaj milosti prema ovoj osobi. Kako su sretni oni ljudi za koje meleki Allahovi mole Allaha, čini dove. I onda uz blagoslov ovih dova i dove ovih ljudi će također biti pridružene i obodve ove stvari će dovesti do Allahovih blagoslova, da vladani blagoslova. A onaj ko dobije Allahove blagoslove i milosti i oprost, šta više ta osoba treba? Da nas Allah dželšanuhu sposobi i omogući da budemo oni ljudi koji primaoci Allahovog oprosta i blagoslova. Na kraju, u pogledu džamije, ja želim da vam iznesem informacije koje su mi date, kako je ova zgrada preokrenuta u džamiju. Skoro 900.000 funti je potrošeno za kupnju i izgradnju ove džamije, za preuređenje. Hanslov džemat je podnio ove troškove i također iz oblasti drugi džemate su također dali doprinos. Da je samo Hanslov i Feltom džemat, ako ubrojimo samo ova dva džemata, oni koji plaćaju članarinu njih je oko 200, ukupan broj je 600
članova. Dakle, to su ljudi koji su podnijeli ove troškove. Ako se uključi cijela oblast, možda 400, međutim, to je i još uvijek veliki iznos koji su oni morali platiti. Kakva god da je stanje, Allahovom milošću, Allah je dao velike žrtve, da Allah primi ove žrtve. I 6 članova džemata su koji su posebno podnijeli ogromne troškove, dali ogromne sume. 280.000 su oni dali. Neko je dao više od 100.000 funti. Neki su dali 40 do 50.000. Da Allah blagoslovi sve ove ljude koji su podnijeli žrtve, da se žrtvovali. Na kraju, samo kao podsjetnik, još jedan put želim da kažem da džamija, pravo džamije, gradnjom džamije ili davanjem 100.000 ili toliko nije ispunjena svrha džamije. Stvarna svrha, stvarni cilj džamije da je učinimo da bude nastanjena, da dolazimo u nju. Ljudi koji dolaze trebaju dolaziti čisto radi Allah dželle, radi ibadeta Allah dželle šanhu. I kada izađu iz džamije, dojam njihovog dolaska u džamiju treba da odaju takav dojam, da budu takvi ljudi, da će ih drugi ljudi primijetiti, da im Allah dadne uvijek povećavaju svoju božnost i blizinu Allahu. I to su ljudi koji će u potpunosti ispuniti dužnost prema zavjetu obećanom Mesidala, da ne tako bude. Ja želim tražiti dovu. U Pakistanu se događaju jako mnogo stvari, u Indiji, Hyderabadu. Neki od naših neprijatelja nastoji da preuzmu našu džamiju, jer su tamo muslimani u velikom broju. I zbog njihove propagande također vlada pod utjecajem toga da nas Allah dželle zaštiti od svih vrsta ovih neprijatelja njihovih planova i od svake vrste nevolje i nedaće. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.